Kada mjesec ugasne, sunce jalo mraza spe. Kada mjesec ugasne, sunce jalo mraza spe. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دراغا مويا براتشوي سيني سيستري بشرس شموز الله وقوموش kroz Allahovu objavu, Kur'an i sunnet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, ali naravno i poučne primjere iz života prvih, a i ovih zadnjih generacija, govoriti o jednoj, ja bih rekao, opakoj bolesti koja je danas uzela maha u muslimanskom društvu, odnosno u islamskom ummetu. Naime, radi se o bolesti koja se zove gaflet ili nemar ili zanemarivanje vlastitog odgoja, zanemarivanje vlastite duše i nebriga o njenoj čistoći, njenom čišćenju i usavršavanju. A dušu i njen odgoj može zanemariti samo čovjek, samo onaj koji je zanemario, ne do Allah, susret sa Allahom subhanahu wa ta'ala. Da ne kažemo onaj koji ne vjeruje u susret sa gospodarom svijetu. Zato bismo ovo predavanje, inša Allah, večeras počeli sa kuranskim ajetom iz sure Al-Anbiya, u kojem Allah dželešanuhu odmah na početku kaže: A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. Ljudima se bliži ili približio se čas polaganja računa. Približio se sudnji dan. Jer vrijeme je relativna stvar. Dunjalu će svakako brzo proći. Allah je svoje neizmjerne mudrosti i milosti prema ljudima sakrio od nas čak našu vlastitu smrt. A kamoli sudnji dan. Dakle, jer mi ne bi mogli to podnijeti. Ne bi mogli živjeti s tim osjećajem da mi znamo kad će se desiti taj trenutak. Ali u svakom slučaju on je blizu. Jer će se brzo završiti ovaj dunjaluk. A šta rade ljudi u odnosu na sudnji dan? U odnosu na susret sa Allahom dželešanuhu koji je sasvim izvjestan. Oni su nemarni i bezbrižni. وَمَا يَأْتِيهِمْ مِنْ ذِكْرِ مِنْ رَبِّهِمْ مُحْدَثٍ إِلَّا اسْتَمَعُوهُ وَهُمْ يَلْعَبُونَ. I ne dođe im jedan novi dokaz od gospodara njihovog, a da se koje oni čuju, a da se prema njemu ne odnose kako, igrajući se i zabavljajući. لَاهِيَةً قُلُوبُهُمْ, bezbrižnih, praznih srca, daleko od razmišljanja o Allahu dželešanuhu i susretu sa gospodarom svjetova. Zašto smo, braće i sestre, uzeli baš ovaj ajet kao moto, kao uvod? Upravo zbog toga što ako danas posmatramo islamski ummet, one koji se deklarišu kao muslimani, koji kažu i govore da slijede sunnet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, koji vjeruju u Allaha i sudnji dan, i ako posmatramo život većine nas muslimana, ogromne većine, i odnos prema životu, i odnos prema životu onih koji nisu muslimani, vidjet ćemo, odnosno lahko ćemo zaključiti da tu skoro nema nikakve razlike.
I da se u našim životima, upravo da se tako odnosimo prema životu, kao muslimani, a vidjet ćemo šta to znači, koju težinu i koji emanet mi nosimo, a tako se odnosimo prema životu. I zato nam se na ovaj način, kroz raznorazna poniženja, još na dunjaluku, to i vraća. Kao bumerang, zbog našeg takvog odnosa, nemarnog odnosa prema Allahom, prema životu općenika. Da mi u našim životima praktično potvrđujemo kuransku istinu gdje Allah nam kaže innamal hayatud dunya la'ibun wa lahw. Zaista je dunjaluški život igra i zabava. Tako ga ljudi doživljavaju. Oni koji su daleko od Allahove upute, koji su daleko od Allahove istine. Ali mi stalno govorimo za one koji nisu muslimani, oni se tako nemar odnose prema životu. Međutim, danas muslimani koji su pripadnici Islama nosio muslimanska imena, žive u muslimanskim društvima, u muslimanskim porodicama i busaju se u prsa da su muslimani, odnose se isto prema životu, prema toj Allahovoj blagodati zbog koje ćemo odgovarati na sudnjem danu, isto kao i oni koji nisu muslimani. A svakodnevno čitamo kuranski ajet i stalno se on ponavlja, upozoravaju imami sa hutbi i tako dalje kroz svoje vazove. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. To je cilj ljudskog života, to je cilj stvaranja, općenito. Džine i ljude, kaže Allah, nisam stvorio osim da meni robuju. Pokornost Allah, spoznaja gospodara svjetova, onaj koji je spoznao suštinu života, on se istinski pokorava Allahu dželešanu, on slijedi sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem i čvrsto se drži te staze. Čvrsto se, bez obzira, ne možemo biti bezgriješni, to ćemo kasnije vidjeti. Ali dakle, slijedi to iskreno, istinski se boji Allaha dželešanu, ali se kao takav istinski nada Allahove milosti i uput, jer je Allah taj koji čovjeka upućuje i vodi ako je iskren prema Allahu dželešanu. Zatim, kako mi kao muslimani možemo da zaboravimo na ovaj cilj i kako možemo, braćo i sestre, biti nemarni, a jesmo nemarni, to samo možemo lagati sami sebe ako to ne potvrdimo, ako ne kažemo da je to tako, a nemamo koristi od te laži prema sama sebi, jer Allaha ne možemo prevariti. Kad Allah dželešanuhu za ovaj ummet, za islamski ummet kaže, euzu billahi minešejtanir radžim, kuntum hajre ummetin uhriđet lin nas. Vi ste najbolji ummet koji se pojavio na zemlji. Wallahi, ovo su velike riječi našega gospodara, Allaha subhanahu. Vi ste najbolji ummet koji se pojavio na zemlji. A zašto? Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Zato što naređujete dobro, a odvraćate od zla, zabranjujete zlo. Wa tu'minuna billah. I istinski vjerujete i obožavate Allaha subhanahu wa ta'ala. Dakle, vratimo se sad malo na početak poslanice Muhammeda s.a.v. njegove poslaničke misije. Zemlja, planeta Zemlja je da se stenjala u to vrijeme od zuluma, od širka, od kufra i vapila je za istinu. Vapila je za muslimanima, za islamom, za Allahovom objavom. I dočekala je taj trenutak. Došao je taj trenutak kada se pojavio posljednji Allahov poslanik Muhammed s.a.v. koji je rahmet, milost lil alamin, svim svjetovima. I prve generacije muslimana su ispunile zemlju islamskom pravdom, istinom. Istinski se potvrdile kao dosljedni sljedbenici islama. Dakle, snagom vjere, snagom morala, snagom svoje vjerničke prakse, oni su uspjeli pronijeti zemaljskom kuglom Allahovu istinu. I ljudi su ulazili u Allahovu vjeru preko njih, preko njihove dave, ali dave njihovim životima, njihovom praksom, njihovim odnosom prema životu, ne gafletom, ne nemarom kako to mi činimo danas, nego njihovom istinskim odnosom i žrtvovanjem na Allahovom putu. U svim mogućim dobrim djelima, u svim sferama života, kako ćemo to vidjeti. Dakle, oni su ispunili zemlju pravdom. Oni su položili ispit, oni su ostvarili ono što je čovječanstvo trebalo u tom trenutku i što treba u svakom trenutku. Ali ostala je Allahova objava. Ona će ostati do sudnjeg dana. Dakle, šta su radili ashabi? Šta su radili prve generacije? Izgradili su sebe kroz islam. Izgradili su sebe kroz islam. Svoje duše očistili i pripremili za zadatak koji su kasnije izvanredno izvršili.
Pogledajte, njihov odnos prema dunjavku. Mi smo jedan put govorili ovdje šta su ashabi sve radili dok su bili džahili. Dok nije došao islam na scenu. Dok nisu prihvatili Allahu u vjeru. I da su u tome daleko bili u džahilijetu zaglibili daleko gore od nas. Ali kako je njih islam odgojio? Kada dolazi bilo koji od muslimana, mi sad pišemo u stafu redovno onu rubriku o islamskim osvajanjima. Nije to samo zbog osvajanja. To nisu bila osvajanja. Svaki onaj musliman, obični vojnik, muđahid, koji je dolazio pred perzijskog cara, to nisu bili ljudi neki veliki alimi. Nisu bili istaknute neke ličnosti. Poznati, ali su bili istinski vjernici. I tako su hrabro dolazili pred perzijskog cara sami, žrtvujući svoj život, jer nisu znali šta će. Nevjernik kao nevjernik može raditi svašta. Oni svakako krše ugovore. Mogu pozvati zaslanika pa ga ubiti. Ali su žrtvovali svoj život. Zašto? Da mu kažu istinu. Da pred njegovim očima pocijepaju sve one jastuke tamo zlatne, okićene zlatom. Ne zato što oni kažu nama dunjaluk ne treba, mi mrzimo dunjaluk. Ne zbog toga. Ne. Oni nisu došli da ruše dunjaluk. Nego su došli da kažu zbog šta je u stvari cilj ljudskog života. Da nauče te ljude koji su postali tako prezreni, imaju sav dunjaluk. Jer oni su izgrađivali dunjaluk u smislu islama, uspostavljanja pravde u društvu, širenja istine, daleko bolje nego mi. Nisu ga rušili, nego su ga izrađivali. Pogledajte danas situaciju. Pogledajte situacije kod muslimana. Mi se muslimani žalimo na neimaštinu, na siromaštvo. Lažemo i tu sami sebe. Ja sam napisao jednu, ako ste pratili u sastu također, jednu hutbu. Vrlo interesantna stvar ako je pratimo. Danas su muslimani najbogatiji narod na zemlji. Sve riznice, bogatstva, ključeve od tih riznica drže muslimani. Saudijska Arabija. Saudijska Arabija samo od nafte za godinu dana. Za jednu godinu rata, okupacije američke Iraka. Za naftu je zaradila viška imovine, viška imetka. Dakle, kad su pokrali sve državne troškove, 50 milijardi su imali viška, nisam šta će sanjati. Samo sam iskara. 50 milijardi. Sa 50 milijardi mogu izgraditi dvije Palestine. I da svaki Palestinac musliman ima ogromno bogatstvo i da živi potpuno bezbjedan. On je njegova porodica. Jer mogu ili ne mogu? Mogu. Samo sam iskara. Saudijska Arabija ima 50% ukupnog procenta rezervi nafte u čitavom svijetu. Dakle, na čitav svijet 50%, samo Saudijska Arabija, to je nezvanično, zvanično imaju 30% ili 25%, a nezvanično imaju 50% rezervi nafte kod njih. Ali ja govorim o drugim muslimanskim državama, a to je danas glavna stvar, jel? Glavno bogatstvo, to je to crno zlato. Od kojeg opstoji kompletna ovaj megalomanska industrija, tehnika i tako dalje. I on je zavis. Ali pogledajte kakav je odnos muslimana, subhanallah, pogledajte hadisa poslanika s.a.v. Kada je poslanika s.a.v.? I nas je stigla upravo ovo, ova poruka poslanika s.a.v. Mi je živimo u našim životima. S tolikim bogatstvom, tako jak umet, tako mnogobrojan. Kada je poslanika s.a.v.? Ashabima. Ne bojim, ne samo za ashabe, nego za čitav umet do sunnijeg dana. Ne bojim se ja za vas siromaštva. Neće vas stići siromaštvo, pa ćete umirati od gladi. Ne. Nego se bojim da vam se dunjaluk ne otvori. Da ne postanete bogati. Da ne budete, da se ne budete poslije toga, kad vam se otvori dunjaluk, natjecali u dunjaluku. Pa da vas ne upropasti kao su upropasteni prije vas. Šta nam je korist od našeg bogatstva? Mi zaista jesmo opet siromaški. Mi živimo u bijednoj situaciji. Zato što drugi upravljaju našim bogatstvom. Kao što se ashabi izigravali sa perzijskim bogatstvom. Zabar ti bogatstvo kad si u dalaletu, kad si u zabudi. Kad nevjernik upravlja tvojim bogatstvom. Ne imaš ti od njega ništa. A ti mu robuješ. Ti mu robuješ, a ti držiš. I te ključeve kad on dođe samo ključevaš uzme koliko hoće. Dakle, i ona je kuranska istina gdje Allah što kaže večeras je imam proučio te ajete el hakumu tekatur. Zaokupirani ste stalnim nastojanjem, toliko se trudite
da što više imetka imate, da budete što bogatiji. Hatta zurtum ul mekabir. Hatta zurtum el mekabir. Dok ne zjaretite mezare, kaburove. Pogledaj smo na Allah, Allahove istine ovdje i mudrosti koja se kriju. Kao da Allah hoće da nam kaže, vi samo, vi ćete umrijeti svakako, ali ta vaša smrt je u znaku zjareta mezaristan. Malo i pozjaretite i odmah nakon toga suze sa Allahom subhanahu wa ta'ala. Koristi se izraz zjaret. Hatta zurtumul mekabe. Dok ne pozjaretite kabrove, a nakon toga susret sa Allahom. I odgovornost za ono što ste radili na dunjalu. Kompletna pouka. Mi je imamo u našim rukama Allahovu objavu, a tako se sa njom poigravamo. S tom objavom su ashabi postali vođe dunjaluka. Vođe dunjaluka. Vođe svih naroda. U tome je ponos. A pogledajte, zbog tog gafleta i namara i zbog slabog odnosa prema životu i prema našim dušama. Jer dunjaluk sam po sebi nije pokuđen. Nije, ali šta je pokuđeno? Pokuđeni su grijesi. Pokuđen je zaborav na Allaha dželešanu. To je ono što je zabrano. Pogledajte što kaže Alija radijallahu ta'ala za dunjaluk. Taj dunjaluk je kuća iskrenosti za onoga ko shvati šta je iskrenost. Ko se iskreno ponašamo Allahu dželešanu i odnosi prema gospodaru svjetova tako. Zatim kuća spasa za onoga ko shvati njegovu suštinu. Zatim, dunjaluk je kuća bogatstva onome ko shvati šta je najbolja poputina za ahiret. To je musalla Allahovi poslanika, kaže Ali. Dunjaluk, su tu klanjali Allahovi poslanika u dunjaluku. Tu su pozivali ljude i njihovi sledbenici. Oni su tu zaradili Allahovu milost i džennet. Dakle, to je kuća spasa za onoga ko istinski shvati šta znači dunjalučki život i da sutra dolazi susret s Allahom subhanahu wa ta'ala. A zarade su džennet čime? Iskrenom vjerom, dobrim djelima i ustrajnošću u dobru. A ustrajnost u dobru se ne može postići bez čišćenja naših duša. Nema istinskog smiraja za čovjeka ako ne očisti svoju dušu od grijeha. Jer mi, što reče jedan učenjak, mi danas imamo pogledajte divne izjave. Mi imamo kre velike kuće, a male porodice. Ogromne kućetine gradimo. Dvoje djeci, troje djeci, četvero, to je maksimala. Više udobnosti, više komoditeta u životu, a manje vremena. I stalno govorimo, nema beričeta u vremenu. Nikako, sastavi kraj s krajem. Ne možeš nikako. Više je diploma, a manje je zdravog razuma. Sve magistri, doktori, takmičimo se grdna rano, ko će veće diplome dosmjerne u dunjaluku, a negdje te zdrave pameti. Da povede umet, da povede umet pravim putem i da vrati umet u ponos. Više medicine, ali manje zdravlja. Manje zdravlja kod ljudi. Usavršena medicina danas, ali više ljudi oboljevaju i pojavljuju se daleko veće bolesti nego što se prije pojavljivali. To čak ne izlečuje bolesti. Zatim, dodajemo godine životu, a ne život godinama. Ljudi su danas otišli na mjesec, bili su na mjesecu, a kaj ne znaju preći preko puta da zjareti svoga komšiju. Ne znaju put preći. Samo i put dijeli od komšije. Nikada ne zjarete, a na mjesecu bili. Upravljaju vanjskim svijetom. Allah im je dao da, pod navodnicima, za gospodare vanjskim svijetom, ali ne upravljaju unutrašnjim svijetom. Svoje duše nisu, svoje očitili izgradili. Imamo veće prihode, ali jako malo morala. Jako malo morala. Moderne kuće, ali razorene porodice. Razorene porodice gubilišta. Na to se danas žali većina svijeta, većina ljudi. Imaju djecu, imaju porodice, ali to nisu one porodice s kojima bi se ljudi mogli ponositi. Djeca ne slušaju, loši odnosi u braku između muževa i žena. Govorimo o muslimanima i ne samo o običnim muslimanima, nego onima koji klanjaju bez vaka, koji klanjaju pet vakata namaza, koji sebe smatraju muslimanima praktičarima. Dakle, imamo mobitele, imamo kompjutere, a komunikacija sve slabija među ljudima. Jel to istina ili nije? Zaista velika je ovo stvar. I često puta, braće i sestre, nismo svjesni koliko zlo nam može nanijeti i koliko nam općenito zlo nanosi naša duša, odnosno naš nes. I koliki je to neprijatelj ako ga mi ne zauzdamo. Ako mi ne vodimo, ne upravljamo našom dušom. Šejtan, kaže islamski učenjaci, jest otvoreni neprijatelj.
Jesu otvoreni neprijatelji. Međutim, pogledajte, Allah je u samom Kur'anu kaže za njega, da, kad se utječemo Allahu od šeitana, min šerzil vasuasil hannas, od zla šeitana, od hannasa. Ko je hannas? Kažu u fesiri, hannas je onaj koji dođe pa te navodi na zlo, a ti kažeš, astagfirullah, Allahu akbar, subhanallah, i on pobjegne. On pobjegne. Dakle, naparate, kad spomeneš Allaha, pobjegne. Međutim, duša koja je u nama, taj naš nefs, daleko veće zlo može prouzročiti nama od šeitana. Zato što je duša, kaže Allah, emmaratum bisu, ona koja je sklona zlu. Ona koja je sklona zlu. Jer ako ti ne vlada, i zato ako ti ne vladaš svojim nefsom, svojom dušom, ona će upravljati tobom. A ako ona bude upravljala tobom, nema zla i nema grijeha da te neće odvesti. Ne postoji grijeh ni zlo da te neće duša tvoja navesti na to zlo. Zato Allah dželle šanuhu kaže i kune se u nefsim vama savuaha fa elhamaha fujuraha wa takuaha. I tako mi duše jednoga koji je stvorio, pa je put dobra i put zla pokazao, odnosno svakljivim učinio. Kad aflaha men zakaha, uspjet će onaj koji je očisti. Kad aflaha men zakaha, uspjet će onaj koji je očisti. Wa kad haba men dasaha, a bit će upropašten onaj ko svoju dušu uprlja, odnosno koje ne očisti. Jer onaj koga duša vodi, dakle vodi ga u svaki haram, on nije čist ni od kamate, ni od laži, ni od gibeta, ni od potvore, bez obzira što je musliman. Musliman klanja i posti i sve ostalo, ali ne vodi da to rutinski obavlja. Vidjet ćemo kako su se ashabi posvjedili i abaš. Znači, istinsko očišćenje duše, koju mi očito mnogi ne razumijemo. Žema tebi rutinski tvoj ibadet, tvoja formalnost. A ibadet ako te ne odvraća od zla, znači nisi postigao sa njim cilj. Nisi postigao sa njim cilj. Jer ibadet nije sam sebi svrha. On treba da nas izgradi kao ljude. Zbog toga nas Kur'an upozorava kada kaže A'udhu billahi minash shaitanir rajim fa amma man tagha wa athara al-hayata ad-dunya fa inna jahannama hiya al-ma'wa. A onaj ko bude obijestan, ko se uzoholi i život na ovome svijetu više bude volio, njemu će jahannam prebivalište biti. Wa amma man khafa maqama rabbihi wa nahana nafsan al-hawa fa inna jannata hiya al-ma'wa. A onaj ko se bude stajanja pred Allahom bojao i svoju dušu očisti, sačuva svoju dušu, njegovo prebivalište biće džennet. Zašto je to tako, braći i sestre? Zato što je, kako kažu učenjaci, duša zuluća, neznanica, džahil. Džahil. I zato te vodi svakim što prohtjevi, strasti što tvoji traži. Bulju, ona te vodi. Ako ju samo predaš, samo uživaj. Pod navodnicom, samo uživaj. Dok te u potpunosti ne upropasti. Zbog toga trebamo posvetiti pažnju tom čišćenju duše, jer mi ne znamo, ne znamo od nas kad će ko umriti, kako smo prije kazali. Večera smo tu. Ujutro na sabah nekoga od nas dođe, žena da ga budi na sabah, a? Rahmetullah, ali ne miče. I samo čuješ sutra, preseli onaj što je sve živio na desu. Rahmetli. Nema više. Nema, znači, svakim danom se približavamo više ahiretu, kako je to savjetovao lijepo Lukman svoga sina. O sine, čim ti zakorači na dunjaluk, znaj da si tada okrenuo leđa dunjaluku, a lice ahiretu. Kad god prođe koji dan, sve si bliži ahiretu. A smrt dolazi jedan dan. Smrt dolazi jedan dan. A ako je čovjek bio iskren prema Allahu, pogledajte, znate kako se završavali, ja sam smrt jednog čovjeka na ovom pao. Rahmetli šejh Kišk, mnogi su čuli od vas sigurno za njega. Čovjek koji se borio protiv zulumčara, protiv taguta, bio je slijep. Bio je, Allah najbolje zna, skoro pola svoga života, možda ću pogriješiti, proveo u zatvoru kao takav. Bori se za istinu, ali na kraju preselio na seždi. Umro je na seždi. U najljepšoj poziciji. Jer tada je čovjek najbliži Allahu subhanahu wa ta'ala. A neki dan čitam o ljudskim završecima. Čovjek, znači to je odmah vijest, to je odmah ekstra vijest kako je čovjek završio. Pio u kafani, napio se, otišao u WC da povraća. I zabio glavu u WC šorbi, tako umru. Tako mu sačuva nas Allah toga. Dakle, ne zna čovjek kako će završiti svoj život. Ali ako je iskren prema Allahu, onda inša Allah ga čuva. Allah ga čuva od zla i pokriva njegove grijehe i sramote.
Jedan učenjak je izbrojao, živio više od 60 godina. I kad izbrojao koliko to dana, sračno da je to 21.000 dana. 21.000 dana. I kaže, ja Allah, ja Allah, ako sam samo po jedan grijeh činio, 21.000 grijeha. A nisam, mnogo je više. Pa kako ću, čime ću pred Allaha Dželešanu? 21.000. Tako, znači ljudi koji vode računa o sebi, koji misle o Allahu, koji Allaha spominje, koji se Allaha boje, na njega se osma i misle na susret sa gospodarom svjetova. Zato je Islam propisao taj takozvani teskijet, čišćenje duše. Čak je to zadaća poslanika. Mnogi ajeti u Kur'anu se spominju kad se govori o poslanike. Zašto je Allah između ostalog poslao poslanike, a posebno poslanicima Muhammeda s.a.v. li uzekihim, da ih očisti, vani uadlimu humul kitaba val hikme, i da ih poduči knjizi i mudrosti. Dakle, to čišćenje koje je propisao Islam uzdiže čovjeka. Pogledajte, duša je u osnovi emaretum bisu. Ona čovjeka navodi na zlo. Skona je grijevo, skona je zlo. Ali kad je čistiš, kad se držiš Kur'ana i sunneta, kroz istinski ibadet, ne mislimo samo na namaz ibadet, subhanallah, nego sva dobra djela koja je ima Allaha dželešanuhu. Čistimo našu dušu dok se ona ne izdigne kroz to čišćenje na stepen duše koja je kako? Nefsul lawwame. Duša koja samu sebe kori. Pogledajte, kolika je, mi možda nismo nikada razmišljati kolika razvoj duše koja je sklona zlu i duše koja samu sebe kori. Duša koja samu sebe kori za nas možda ništa nije plemenito, ali kod Allaha je nešto veliko. Da nije to plemenita duša, ne bi Allah se zaklinio tom dušom u Kur'anu. A Allah se zaklinje samo neći što je veliko. I što je vrijedno. La uksimu bijevnil qiyame. Allah se zaklinje sudnjim danom i kaže tako mi sudnjega dana. A zatim, wa la uksimu bi nefsil lawwame. I duše koja samu sebe kori. Subhanallah. Tako mi sudnjeg dana. I duše koja samu sebe kori. Kaže uzvišeni. Dakle, to je ta plemenita duša koja se kroz čišćenje, kroz slijedjenje Kur'ana i sunneta izdigla na visok stepen. Kaže Mejmun ibn Mihran, poznati učenjak islamski, tako mi Allaha nisam sreo iskrenog vjernika i vjernicu, a da stalno sebe ne kore. I u dobru i u zlu. I u dobru i u zlu. Jel de? Sad svi osjećamo da je to tako. Kao vjernici. Kad učiniš dobro, podijeliš sadaku, 10 maraka duša te kori. Mogu si 20. Jel tako ili nije? Takav osjećaj čovjek vjernik ima. Što nisi subhanala kad si mogu? Viška ti je bilo. Duša te kori. Posvijete na viši. Klanjaš dva rekata duha namaza. Subhanala, kako ćeš hodat po čaši? Mogu si šest. Mogu si šest. Proučio si 5 stranica Kur'ana. Što nisi džuz? Znači, a kada ne govorimo kad činiš grijehe, zašto stalno te upozorava? Znači da vodiš računa o njoj. Zato ti ona uzvraća time, Allah tako hoće da te kori, da te stalno postiče, ako činiš grijeh da te zaustavi. Ja ne da, boj se Allaha, nemoj tamo, kao da osjećaš neki unutrašnji glas koji te stalno kori, ne da ti da činiš grijeh. Ali to je ako vodiš računa o duši. Kori se i u dobru i u zlu. Pojavite kao kaže jedan od ljudi koji su korili tvoju dušu i kaže, o dušo, teško tebi, teško tebi. Ako čini, kad činiš grijeh, ako misliš da te Allah ne vidi, nema većeg nevjerstva od toga. Nema većeg kufra od toga. Ako dok činiš grijeh, ako misliš da te Allah ne vidi. Znači, pripisuješ Allahu nešto što njemu ne pripada, jer Allah sve vidi. A ako činiš grijeh, a svjesna si da te Allah vidi, onda nema većeg bestidnika od tebe na zemlji. Se stidiš onoga u koga vjeruješ, koga znaš da te stalno gleda. Šta je tebi dušo? Znaš li da ti je mezar kuća? Znaš li da ti je zemlja postelja? Znaš li da će ti crvi biti komšije? Spanova. Svoju dušu čovjek sam, u samoći nema nikoga. On kaže, znaš li da ti je kuća mezar? I da ti je zemlja postelja? I da će ti crvi biti komšije? Glavne i jedine. Pa zašto ne uzmeš pouku od onih koji su otišli s ovog dunjaluka prije tebe? Dakle, tako je situacija kod vjernika i vjernica koji čiste svoju dušu, sve dok ne dosignu stepen koji ne zaustavlja se tu čišćenjem duše, nego ide se dalje dok se ne dostigne stepen nefsul mutmainne, smirena duša. Allah govori u Kur'anu i kaže šta u suri? Kojoj? U suri Val-Fadžr, jel?
Na kraju, ja ejetuhe nefsul mutmainne, o smirena duša, irđijaji ila rabbiki radijetan mardije, vrati se svome gospodaru, zadovoljna sa njim, i on s tobom zadovoljan. Allahu akbar. Pogledajte, molimo Allah da nam podari, imamo takve duše, da tako preselimo. Da nam Allah kaže na kraju, o ti smirena dušo, vrati se zadovoljan svome gospodaru. I on s tobom zadovoljan. Fadkuli fija i vabi, fadkuli dženneti. I uđi među moje odobrane robove. I uđi u moj džennet. Dakle, duša koja je zadovoljna, to je smirena duša koja je zadovoljna jedino u pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala. Jedino u pokornosti. Bez toga nema sreće, nema zadovoljstva za takvu dušu. I kad je u osami sa svojim gospodarom, najveće u noćnom namazu, to je najbolja osama, nema većeg rahatluka, vallahi, za vjernika i za vjernicu. Onaj koji vodi računa o čišćenju svoje duše, jeste namaz u džematu, super, naređeno od Allaha, dželešanu, uposlenje sam je preporučio, u tome je bereket, u tome je svaki hajer, u tome je svaki hajer. Ko to negira, on ne pripada za zbog džematu. Međutim, namaz, noćni namaz. Ja, ali međutim, kad dolazi džema, tu može biti i rija, duša te navodi na to, džabe, šeitnake, da se pokaš pred ljudima, kako uvijek dolaziš, kako su u prvom safu, i onda čovjek poboji, pa kaj, a neću, idem sad u zadnji saf, i tako da, boriš se sam sa sobom kad si u džematu. Međutim, da te ne savlada rija, ne do Allah, da ti Allah ne uništi djela zbog toga i tako, međutim, kad si sam na veće ustaneš, u tišini noći kad sve spava, tada je, to su najslađi trenuci. Kaži Mes'ud, radijallahu ta'ala, zašto je to najslađi trenutak za čovjeka? Za čovjeku dušu vjerničku. Ma zato što je izišla iz okova dunjaluka. Oslobodila se okova strasti. Okova i došaptavanja i vesvesa nefsa. Nema više toga. Nema više toga. Kaže Abdullah ibn Mes'ud, pogledajte. Traži srce čovječe na tri mjesta. Gdje se uči Kur'an, u halkama zikra, dakle gdje se poučava o vjeri, i u samoći u ibadetu. Ako ga tamo ne nađeš, ako ga ne nađeš tim mjestima, onda moli Allaha da ti podari srce, jer ti nema srca. Ti nema srca ako ga tamo ne nađeš na ta tri mjesta. A upravo su prve generacije tu nalazile svoje srce. Tražile ga tu i našle ga tu. Maksimalno su iskoristili vrijeme na dunjalu koji nisu bili u gafletu nimalo prema sebi, prema svojim životu, prema svojim dušama. Ja su znali, braćo i sestre, da je upropaštavanje vremena gore od smrti. Jer upropaštavanje vremena udaljavamo se od ahireta, od Allahove milosti. A smrt nas samo udaljava od dunjaluk. Ako smo vjernici, približava nas Allahu dželešanuhu i približava nas džennetu i vječnom uživku. Pogledaj samo šta su rekli za jednog od učenjaka, za Hamada ibn Selemu, njegovi savremenici. Zaklinjali su se Allahom. E, tako nam Allaha. Kada bi rekli Hamad ibn Selemi, sutra ćeš umriti. Kada bi mu došao melek smrti, najavio mu i rekao, sutra ću ti uzeti dušu. On nije imao šta dodati svojim dobrim djelima. Toliko je dobro činio, toliko je tamo bio dobro za dobro. Mi nismo mogli nešto naći da bi mogli dodati na vagu njegovih dobrih djela. Takav odnos prema životu. To je istinski odnos. U ibadetu. Ebu Hanifa rahmatullahi alejhi kažu njegovi savremenici da je cijelu noć probdio u namazu, nije puno učio od Kur'ana, samo jedan kur'anski ajet, ali je natopio ono mjesto gdje je klanjao suzama. Učio je beli sa'atu levaiduhum, međutim smak svijeta im je rok, to je odredište njegovo. Wa sa'atu adha wa amar, a sudnji dan, a smak svijeta je užasan i gorak. Užasan i gorak. I samo je to ponavljao. Cijelu noć do sabaha i samo plakao. To je namaz koji čovjeka podstiče na dobro. Podstiče ga, dakle, inspiriše te i pokreće u akciju da činiš dobra djela. A nije rutina. Nije obavio namaz posle toga džibeti, brata muslimana i muslimana. Ja sam bio prisutan. Prisutan. Kod nas, kako mi se da volimo zvati, multezimi. Braća multezimi. Išao sam na termin fudbalski. Igrao se fudbal. Rekreacija, sportno, šta fali. Međutim, tolika mržnja u tom sportu, u fudbalu, ganjanju, što hajde da kažemo šejtanske lopte igračke, onaj, da dođe do takve svađe, do takvog stepena, da se ljudi samo potuku.
Neprijateljstvo se stvara zbog igre. Zbog igre. Klanjali jaci ili lakša, ajmo sad na sportski teren. I brade, koji se ne zaživljava kako treba, on ne postiče, ne čisti dušu, nemamo značenje da koristi. Mi ne znamo šta je u čim srcima, ali brate dragi, ja gledam svoje ponašanje prema meni. Tvoj ibadet između tebe i Allaha, ali tvoj ahlak između tebe i mene. Ja tako te posmatram. Ako se ti možeš odnosi prema meni, ja mislim da ti tako doživljavaš tvoj ibadet, da ti od svog ibadeta nemaš puno koristi. Jer te ne izgrađuje kao čovjeka, ne izgrađuje te kao ličnost. Dakle, nama, to je istinski nama, to je istinski ibadet. El Hejtemi, poznat islamski učenjak, kaže da im ne samo on, kao muškarac, imao je kaj ženu, njegova supruga, o takvim suprugama danas imaš tamo, sestrama, čerkama i tako dalje. Takve žene trebaju ovome ummetu. Imao je ženu koja ga je budila na noćni namaz, nije u nju, nego ona njega budila. I nije mogao s njom izdržati noćnu namazu. Uči i klanjaj, tako klanjaj i zaspi, pa ga ona polije vodom, pa se probudi, pa opet nas je da klanja. Dakle, ljudi i žene, vjernici i vjernici koji su znali šta znači istinska radost. Šta znači istinska radost na seđdi pred gospodarom svjetova. Kad gospodarom svjetova zaplaćeš na seđdi i njemu otvoriš svoju dušu, a on te najbolje poznaje. On te najbolje poznaje i najbolje te razumije. Najbolje, bolje nego i tvoja žena i tvoji roditelji i tvoja djeca. Tada se dove primaju i tada se tako duša čisti. Traženje znanja. Traženje, pogledaj koliko danas mi trošimo vremena. Uzalud. Ne znamo šta ćemo od sebe. Ali znamo. Što kaže nam Šafija. Ako ništa nisam zapamtio od sufijskih šejhova, dobro ostala jedna dobra izreka. E, ako ne zaposliš dušu dobrim, ona će tebe zaposliti zlim. Ako ne zaposliš dušu dobro, ona će tebe zaposliti zlo. I sigurno je tako. A kod nas je tako nas prona, subhanallah, nema baričeta u vremenu. Kao što je baričeta u vremenu, kad posle namaza sjediš u džami i gibetiš. A ne znaš super ući kako treba. Kako što imaš vremena da činiš dobra djela, da pomožeš muslimanima, da pomožeš sebi i svoju porodicu, kad blatiš muslimane, atvaraš muslimane. Kad razgledaš najvići mes, elama ne znaš supare. A ima vremena tu, ima tu hajra. Onda tu dovodiš, tu ja dovodim u pitanje svoju iskrenost. Svoju iskrenost prema Allahu dželešanu. Znači, to je taj ahlak i to je čine duše. Kaže, Sejidi Džubeir je iz Kufe, poznati tabiin, iz Kufe otišao u Medinu, pješice. Iz Kufe, iz Iraka otišao u Medinu. Zbog čega? Da pita svoga šeha Abdullaha ibn Abbasa. Došao je pokusano vrata, kaže, šejh, salamu alejkum, to je njegov šejh bio, pred njim učio. Budu, što si došao? Došao sam da te pitam, je li derogiran kur'anski ajet, ja vas mu kaže, وَمَنْ يَقْتُلْ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّنًا فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّمُ Onaj ko ubije namjerno vjernika, mu'mina, njegovo mjesto u džehennemu i bit će u njemu vječno. Jel derogiran taj ajet? Abdullah ibn Abbas ne samo rekao, jedno slovo, subhanallah, la. Ne, on se vratio nazad. Iskušao Medinu. Nije derogiran. Nije mu isto objašnjavao. Zašto nije? Nije derogiran. I znao je da Abdullah ibn Abbas zna da nije derogiran. Rekao mu je da. Što je se vratio nazad. Zatim, Hasan Basri je znao da, on je živio u Basri, naravno, a ashab, to sam nikad svoje srnem, Ka'b ibn Uđire, onaj ashab zbog kojeg je odrao je ajet vezano za Fidiju, za Hadžiju koji se ima bolest neku na glavi pa se mora obrijati prije vremena. Zbog njega je objavio taj kuranski ajet. I Hasan Basri je znao da on živi samo dok je još živ, a nije ga vidio prije. Otišao je Masuz iz Basre u Kufu da ga pita da čuje iz njegovih usta, jer je poslanik sa sve njemu direktno rekao, kad je ono taj ajet, šta je fidija za to? Šta je otkup za to? Došao mi kaj, došao sam da te pitam samo, da čuje iz njegovih usta, šta je bila fidija, šta ti je rekao sve sve trebaš raditi? Kad je ona imao bolest u kosi u glavu, kad je rekao mi je da zakoljem šat. Ovcu, salamu alaikum. I vratio se nazad. Dakle, odnos, i kako će takav čovjek imati vremena za besposlicu, kako će provoditi život u gaflatu. Dakle, to je ilm, a taj ilm se sprovodi u praksi, sprovodi se u našim životima, podučavaš drugi. Ibn Akil, poznat islamski učenjak, s kojega spominju na zapadu,
posebno njegove knjige. Na njega se pozivaju orientalisti i tako dalje. I Fekih, i Muhaddis, i onaj, i Musasir i tako dalje. Sve sam sam više od 1000 tomova knjiga napisao. Kaže, tako mi Allah, ja nisam zadovoljan da mi jedan sekund prođe u besposlici. A da moj jezik nije zaposlen čitanjem. Moje oči posmatranjem. A kada, ili moje ruke pisanjem. A kad ništa od toga, kad se odmaram, razmišljam. Ako ležim, ja razmišljam. I u tom razmišljanju mu dođe ideja šta da napišem, pa ustane, požurim kaj bismila i nastavim da pišem. E, tako mi Allaha, pogledaj što kaže ovaj čovjek. Tako mi Allaha, u 80. godini sam bio vitalniji za učenje u 20. U 80. godini imamo više motiva i elana za učenje i za pisanje dijela nego u 20. 20. mladost, strasti, život buja, razvlačite na sve strane. Pogledaj kako je Allah dao bereket. Tu, zato na bereketa u vremenu. Kod njih? Kad su bili sretni na Allahu i kad su svoje vrijeme potrošili na Allahovom putu. Zatim u dijeljenju. Dijelili su maksimalno. Maksimalno. Danas muslimani i ovo što i kad imaju opet ne daju. Škrtare. Misle da će izgubiti. Vallahi, nema drugog izlaza. Onaj ko škrtari, znači nešto sa njim nije u redu. Sumnja taj susret sa Allahom, ne u susret, nego možda u nagradu kod Allaha. Umanji svoj metak ako ima. Vallahi, oplodit ćeš ga. Allah će ti dati bereke sigurno. Zato su ashabi prema njima se tako odnosili. Ono što ti Allah propisao ne može ti niko oduzeti. Niko ti ga ne može oduzeti. Ali to je iskušenje za tebe. Kad ga imaš, onda ga dijeli. Kako su bili suptilni braće i sestre u tom dijeljenju. Sejdi bin Aas. Poznati ashab, u vrijeme Omera ga odredio da bude namjesnik u jednoj pokrajini. Kad toliko je dijelio, baš je dijelio više nego što ljudi tražili. A sada siromasi, ne prosjaci, nego siromasi koji su bili potrebni. A stid ga da prosi, da traži. Traži se od onih koji su bili najljepšeg ahlaka. I dolaze su ljudi, njemu takvi ljudi po noći su mu dolazili. Nisu po dan, stid je bilo po dan da dođu. I kad dođu njemu da traže od njega. Kako je dijelio? Kad vidi čovjeka s potrebom i kaže došao sam zbog toga i toga, on ugasi svijeću. I pun prekriš mu da zlatnika. Zašto? Lice onoga koji traži je poniženo. Ne volim da mu gledam u lice dok mu daje. Pogledajte s vama. To je taj osjećaj koji ima vjerni, koji se istinski boji Allaha za našanu. I Allah to voli. Allah voli takav osjećaj kod vjernika. Da tada u tom i taj čovjek samo, dakle, ta veza sa Allahom se nikad ne prekida. To je vraća ta istinska muhaseba, istinski samoobračun koji moramo voditi sam sa sobom, sa našim dušama. A da bi to radili, moramo uvijek, dakle, vagati između naših dobrih i loših dijela. Stalno to raditi. Zatim, upoređivati naše grijehe koje stalno činimo prema Allahom sa Allahovim blagodatima. Mi smo utopljeni u Allahovim blagodatima. Od zdravlja, na fakije, razuma i sve ono što je Allah podario. Uporedimo to i kad smo zahvalni, kako je mala ta zahvala odnosno Allahove blagodati. Što kaže jedan šejh, kad tako mi Allah jednom sam došao, nisam znao cijeniti što znači blagodat razuma. Nisam nikad istinski razmišljao o tom da nisam došao u bolnicu za onaj duševno oboljene ljude. I kad je pred ekipu koja je bila sa mnom, pred moje društvo, vidiš jedna djevojka, mlada, lijepa. Izišla je 20 godina ima, završila fakultet, ali bolila. I počela se prvo kaj smijati. Smije se, pa onda pođe da plaće. I onda se potpuno skinula gola pred mnom. Ja se okrenuo, plakao sam dugo. I rekao sam ovim svojim prijateljima, subhanallah. Sad tek znam šta znači blagodat razum. Hajte, pogledajte, mlada je lijepa, hajde ki neko od vas oženi. Hoće li ko želit? Neće. To je dunjalo, to su te strasti gdje nas, naše duše raskidoše, zbog kojih se mi udaljamo od Allaha Dželešanu i gubimo i dunjalo ti ahire. Zatim, moramo, valjda braćo i sestre, paziti na to, kad imamo blagodati, da vidimo, da pravimo razliku između blagodati i kazne i fitne. Jer blagodat nekad može biti kazna, iskušenje ili isti drač, kako kažemo. Znači, Allah ti daje. A to su stvari kazne. A kako?
Kako će znat? Jel to kazna, je to zaista blagodat? Ako te blagodat koju ti Allah dao, još više postiče za ibadet, na ibadet. Ako još više zahvališ Allah, nisi klanio naš namaz, sad još više klanjaš. Nisi puno dijelio, sad još više dijeliš da Allah, je Allah dao, ako stradio i metku, o znanju, bilo čemu drugom. Dakle, ako te to postiče na ibadet i na veću zahvalnost, inšallah, to je veliki nijamet koji Allah daje sam. Međutim, ako ti Allah daje, a ti činiš određeni grijeh, pa i nakon ti blagodati opet ne odustaješ, ustrajavaš u tom grijehu, znaj da ti je to kazna na kaznu. Kazna na kaznu. I Allah je onda samo će te kazniti na kraju, žestokom kaznom zbog toga. Čuo nas Allah to. Zatim, i kad smo ibadeti, i kad ibadetimo, i kad dijelimo, i kad učimo, i tako dalje, i kad, nemoj se oholiti nikad čovječe. A iši radi Allah za nas spomenuti, a je pitala, jedan od ashaba išu, kako ti tumačiš kuranski ajet, koje su to skupine, gdje se spominjaju tri skupine? Oni koji su sabikum bil hajrat, koji su druge pretekli u dobru. Oni koji su muhtasidi, čija su dobra djela i loša tu negdje. I oni koji su zalimu benefsiji, i nezalimu benefsiji, koji sami sebi nasilje učinili. Koga se ja iši? Radi Allahu ta, majke svih vjernika. One je za koje je rekao, da sam kad se god pitali Buharija, muslim bilježe te hadise, i svi ostali sakupljači, poslanika pitali ko ti je najdraži na dunjaluku od ljudi, od ljudskih stvorenja, stava na gore Aisha. Aisha. A zatim ko je njen otac? Abu Bakr. Radijallahu anhu. Ovo ja se za sebe kaže. Kaže, što se tiče sami ko bi harat, oni koji su pretekli druge u dobru. To su oni koji su bili s poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. To je poslanik, jedna druga njegova najbliža. Koji su bili na Bedru, na Uhudu, s poslanikom stalno bili. I oni su otišli. Oni koji su muktasidi, koji su tu negdje na vagi, ali ipak će prevagnuti njihova dobra djela na sudnjem danu, loša djela, to su, nad lošim djelima, to su oni koji su došli poslije njih, ali su se čvrsto držali te staze i umrli su. A što se tiče onih koji su sami sebi zubom učinili, kaj to su oni poput mene i tebe. Kaže Aisha, on, ashab, to su oni poput mene i tebe. Dakle, nema oholosti, skromnost, jer ne znaš šta te sutra čeka. I ne znamo kako ćemo završiti ovaj život. Ali ako budu iskreni prema Allahu, ba, braće, sve ovo nisam rekao, nismo ukazali sve s namjerom dakle, da pomisli neko od nas da može biti bezgriješan. Mi ne možemo biti bezgriješni. Mi ćemo griješiti htjeli ili ne htjeli. Mi smo ljudi i griješimo. I kad ne bi griješili, Allah bi dao druga strana da griješe, pa da istikvar čine, Allah idem, Allah oprašta grije. Nego da upozorimo koliko je bitno čistiti svoju dušu. Usavršavati se kako bi dostigli te visoke stepene, inša Allah. I kako bi jedni drugi opomenuli na najljepši mogući način. Kaže Allah dželešanu, وَذَكِّرْ فَإِنَّ ذِكْرَ تَنْفَعُ الْمُؤْمِنِينَ Opominji, a opomena će koristiti mu'minima. Nije Allah rekao, opominji, opomena će koristiti kafirima, fasicima, griješnicima, tako dalje. Nego, opominji, a opomena će koristiti istinskim mu'minima. Molim Allah da nas učesti na putu Islama, da nam omogući da očistimo svoje duše, da nas očisti od svih velikih i malih grijeha, da nam oprosti grijehe, da nas uvede u džennet. Amin. Kada mjesec ugasne, sunce jalo mraza spe. Kada mjesec ugasne, sunce jalo mraza spe. Behar.